Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Za vreme pojačane kontrole u zonama škola, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi uhapsili su DV 19 godina prilikom prodaje supstance za koju se osnovano sumnja da je opojna droga. U trenutku hapšenja kod njega je pronađeno 5 paketića biljne materije za koju se sumnja da je marihuana, a kod kupca još 6 paketića. Pregledom automobila i stana osumnjičenog, policija je pronašla još 3 paketića supstance nalik na spit i marihuanu. Nakon zadržavanja do 48 časova, DV je uz krivičnu prijavu za neovlašenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Rešenjem sudije za prethodni postupak određen mu je pritvor do 30 dana, a on se tereti i za krivično delo zelenašenje. Protiv mladića koji je kupovao drogu podneta je krivična prijava za neovlašeno držanje opojnih droga nadležnom tužilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za NČ 19 godina i AT također 19 godina, koji se terete da su u Banovcima ispred supermarketa fizički napali vozača koji je razvozio hleb i naneli mu telesne povrede, nakon čega je AT vređao policajce u intervenciji. Zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela učestvovanje u tuči i ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti, osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedeni na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović i mandatar za sastav vlade Srbije Aleksandar Vučić počeli su današnji susret u Dalju u Hrvatskoj. Vučić i Grabar-Kitarović su posjetili rodnu kuću srpskog naučnika Milutina Milankovića u Dalju u Hrvatskoj, gde su svečano otkrili njegovu bistu i razgovarali sa predstavnicima srpske nacionalne manjine u toj zemlji. Zatim su prešli u Srbiju i posjetili i Donji Tavankut kod Subotice. Današnji susret i potpisivanje deklaracije o unapređenju odnosa i rešavanju otvorenih pitanja Srbije i Hrvatske ocenjuju se u srpskoj i u hrvatskoj političkoj javnosti kao istorijski i kao značajan korak ka smanjivanju tenzija između zvaničnog Beograda i Zagreba i iskorak u pravcu bolje saradnje i rešavanja otvorenih pitanja. Predsjednik Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine Ištvan Pastor na drugoj današnjoj sednici pokrajinskog parlamenta predložio je člana predsjedništva Srpske napredne stranke Igora Mirovića za predsjednika pokrajinske vlade. Potpredsjednik Srpske napredne stranke Milenko Jovanov izjavio je da su današnje sednice Skupštine AP Vojvodine istorijske jer predstavljaju praktičan završetak 16-godišnje vlasti Demokratske stranke na pokrajinskom nivou. Mirović je, obraćajući se poslanicima Skupštine Autonomne pokrajine Vojvodine, a obrazlažući program nove pokrajinske vlade, rekao da će glavni cilj te vlade biti privlačenje stranih i domaćih investitora i njihovo usmeravanje ka najslabije razvijenim opštinama u Vojvodini. Rad nove pokrajinske vlade, po Mirovićevim rečima, biće zasnovan na 10 principa. Ranije danas održana je sednica novog skupštinskog saziva na kojoj su usvojene izmene i dopune odluke o pokrajinskoj upravi, te izabrani članovi i predsjednice pokrajinskih odbora, čime je okončano konstituisanje skupštinskih tela. Mošti prepodobne majke Angeline prenesene su danas iz Nove Pazove u Vojku, gdje ih je dočekao veliki broj meštana. U hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja akatest prepodobnoj mati Angelini služio je protojerej Stavrofor Mile Jokić, arhijerejski namesnik staropazovački, uz sasluženje staropazovačkih sveštenika i gostiju. Mošti će u vojačkom hramu boraviti do sutra, kada će biti prenete u Krnješevce. Povodom 20. juna Svetskog dana izbeglica u subotu je u naselju Busije ispred crkve Svetog Ćirila i Metodija organizovan 7. krajiški otkos. Miodrag Linta, predsjednik Saveza Srba iz regiona, je, obraćajući se velikom broju građana i gostiju, podsjetio na akciju evidentiranja, kako je rekao, otete imovine Srba, kojoj se do sada odazvalo oko 8.000 domaćinstava. Linta je pozvao građane da evidentiraju imovinu, a cilj je da se upućivanjem tih spiskova na adrese međunarodnih
nevladinih organizacija sa organima vlasti u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini i Sloveniji pokrene pitanje vraćanja i obeštećenja. Građanima su se obratili episkop Banatski Nikanor, izaslanik Aleksandra Vučića, ministar pravde Nikola Selaković, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin, zatim Milenko Ristić, izaslanik Mladena Ivanića, Vladimir Cucić, komesar za izbjeglice i Andreja Mladenović, zamjenik gradonačelnika Beograda. Održan je i bogat kulturno-umetnički program i takmičenje u tradicionalnim veštinama krajišnika. Milan Galčić, maturant 4.1 odeljenja Ekonomsko-trgovačke škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi, proglašen je za učenika generacije. Milan se isticao u svim školskim i vannastavnim aktivnostima, nosilac je Vukove diplome i učesnik republičkog takmičenja iz osnova ekonomije. Vukovu diplomu su ponele još Milica Mrgić, Dragana Crnobrnja i Tanja Blagojević, a za sportistu generacije proglašen je Miljan Tanasković iz 4.2 odeljenja. Ovu školsku godinu uspešno je završilo i maturske ispite položilo 134 učenika. Juče je u Staroj Pazovi održana zonska smotra muzičko-folklornog stvaralaštva odraslih za Staropazovačku i Inđijsku opštinu. Staropazovačka opština je imala 5 predstavnika i to društvo Branko Radičević iz Kut Hero i Janko Čmelik iz Stare Pazove, društvo Branko Radičević iz Novih Banovaca i 2 iz Nove Pazove, Mladost i Sveti Sava, dok su kao predstavnici Inđijske opštine nastupili društva iz Beške i Krčedina. U odnosu na opštinsku smotru, koja je bila pre nedelju dana, primetan je napredak i svi su pokazali zavidan kvalitet, a na muzici i nošnji je nekako najveća pažnja, ocena je selektorke Dejane Kostić. Istog dana u Pećincima je bila i zonska smotra tradicije, a iz organizacionih razloga selektorka je u Pazovi pogledala svadbeni običaj folklornog ansambla Klasije Skuda Janko Čmelik i pevačku grupu Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava. Ko će se plasirati na muzički festival društava Vojvodine u Rumi i na panonski vašar u Vrbasu, bit će poznato do početka jula, do kada još treba da se održi zona za Šid i Rumu. Udruženje građana Svi zajedno okupilo je u subotu na rasadniku Brest u Staroj Pazovi 16 ekipa na humanitarnoj manifestaciji krčkanje takmičenju u kuvanju gulaša. Kotizacija po ekipi iznosila je 2.500 dinara, a od kotizacije i od dobrovoljnih priloga sakupljeno je oko 40.000 dinara za lečenje Ivane Đorđević iz Starih Banovaca, izjavio je za RTV Stara Pazova Vladimir Skriževski, jedan od osnivača ovog udruženja. Prvo mesto u krčkanju osvojila je ekipa restorana Koštana, drugo je pripalo ekipi Mlimpeka, a treće ekipi Krčkalice. U Vojki je juče svečano otvoreno dečije igralište. Na mestu gde je nekada bila takozvana američka bara, deca sada mogu da uživaju u svim čarolijama igre na pesku, ljuljaškama, klackalicama, vrteškama i da igraju basket i fudbal. Ideji stanovnika ulice Save Čobanovića priključili su se i drugi meštani i za nešto više od mjesec dana izgradili su ovo igralište. Počeli su sopstvenim snagama i sredstvima, a pomoć su kasnije dobili od Ministarstva sporta i omladine. Kako kažu, ovo nije sve. Imaju još planova za dogradnju i opremanje igrališta. I sutra nestabilno vreme, mogući su lokalni pljuskovi, temperatura od 21 do 27 stepeni Celzijusa. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u današnjem izdanju Vesti. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.